To što vlada godinama novcem građana pomaže gubitašku kompaniju Montenegro Airlines i nije novost. Jeste, međutim, priznanje ministra financija Darka Radunovića da su ova izdvajanja u prošloj godini bila nezakonita. Zanimljivo je bilo slušati na odboru za ekonomiju ministra koji kaže da se pomalo poštuju neki zakoni i da je država ne baš po zakonu isplatila skoro 10 miliona jednoj firmi koja je već decenijama u gubitku. A da se pri tome nije nimalo popravilo poslovanje te firme, već su naprotiv oni povećali svoje gubitke. To sve nam šalje poruku da postoje zakoni koji se ne poštuju. Montenegro Airlines je prošle godine u tri navrata nezakonito dobio ukupno 9 miliona i 600 hiljada eura, dok se dug ove kompanije za posljednje dvije godine sa 13 popeo na 19 miliona. Dug aerodromima Crne Gore je 25 miliona eura. I dok se iz Ministarstva financija brane da nije bila u pitanju državna pomoć, već pozajmice, državni revizori su izričiti. Vlada pozajmice ne smije da daje. Ekonomska analitičarka Mila Kasalica kaže da je građanima priznato ono što znaju decenijama, da se nacionalni avioprevoznik nezakonito finansira novcem građana. Ističe kako je osim zakona o budžetu, ministar priznao da se krši i zakon o reprogramu poreskog duga. Oba momente ukazuju da u Crnoj Gori ne postoji tržišna ekonomija, i da u Crnoj Gori administracija je pokrenuta da li interesima, da li političkim naredbama, da li instrukcijama, ali se ne radi o nevidljivoj ruci tržišta koja bi trebala da upravlja poslovnim odnosima. Šta bi trebalo da bude posljedica ministarskog priznanja? U normalnoj državi, iako danas više nema normalne demokratije, ministar financija bi možda trebao da podnese ostavku jer je priznao da se to zakon u potpunosti ne poštuje, ali ne samo i ministar financija, nego i ukupan senat državne revizorske institucije, jer je predsjednik senata priznao da eto, oni gledaju samo papire koji im se dostave, iako je njima posao da uparuju, uvezuju i provjeravaju sa različitih strana, a ne samo da gledaju face value stvari, one stvari koje im se dostave. Kapor vjeruje i da vlada može imati problem zbog načina finansiranja Montenegro Airlinesa, koji je već jednom bio korisnik državne pomoći. I on više ne može da bude korisnik državne pomoći. Međutim, oni su upravo kršili zakon o budžetu tako što su njemu davali pozajmice koje nisu nazivali državnom pomoći. I to može biti značajan problem u pregovaračkom procesu sa Europskom unijom. Kasalica, sa druge strane, ne vjeruje da će biti tako i ironično zaključuje. U ovoj situaciji treba se zahvaliti Evropskoj komisiji i svim međunarodnim kontrolorima naših financija.